Ja sam Gorica Ivanović iz Desputovca. Volim kozi sir. A u današnjoj emisiji Agrojug pogledajte najnovije vesti i priloge koje smo vam pripremili. Vlada Republike Srbije donela je uredbu o izmenama i dopunama uredbe o utvrđivanju programa finansijske podrške poljoprivrednim proizvođačima kroz otkup tržišnih viškova tovnih junadi u otežanim ekonomskim uslovima usled pandemije COVID-19. Pravo na finansijsku podršku kroz otkup tovne junadi ima otkupljivač sa sedištem u Republici Srbiji i koji je izvršio otkup tržišnih viškova junadi od poljoprivrednih proizvođača iz Republike Srbije u periodu od 5. septembra do 20. novembra, umesto do 30. oktobra 2020. kako je bilo prethodno predviđeno. Zahtev za ostvarivanje prava na finansijsku podršku po osnovu ovog programa umesto do 5. novembra podnosi se do 25. novembra 2020. Kroz projekat podrška IPARD operativnoj strukturi upravljačko telo i IPARD agencija pri sprovođenju IPARD mera koji se finansira iz sredstava Evropske unije, predviđena je nadogradnja i inicijalizacija softverskog rešenja za ruralni razvoj, elektronska obrada IPARD zahteva, kao i podrška u početnoj fazi sprovođenja IPARD 2 mera 7 i 9. Cilj projekta je između ostalog da se pruži podrška Upravi za agrarna plaćanja u prelasku sa manuelne na automatsku obradu zahteva za sve IPARD mere, kako bi se u budućnosti olakšao proces obrade. Trajanje projekta je 9 meseci, nakon čega se očekuje još jedan projekat kojim će se nastaviti jačanje kapaciteta IPARD operativne strukture, navodi se na sajtu Uprave za agrarna plaćanja. U okviru programa podrške Snažno zeleno, mladi poljoprivrednici Srbije u saradnji sa Centrom za savremenu edukaciju i komunikaciju otpočeli su sa realizacijom projekta Inicijativa za tretman opasnog otpada EU standardno odgovorno. Ovaj projekat koji Beogradska otvorena škola u saradnji sa mladim istraživačima Srbije i inženjerima zaštite životne sredine sprovodi u okviru trogodišnjeg projekta Zeleni inkubator ima za cilj da informiše i edukuje poljoprivredne proizvođače o procesu uklanjanja opasnog otpada nastalog nakon tretiranja biljnih kultura, kao i da sačini predlog za izmenu i dopunu lokalnog plana upravljanja otpadom na teritoriji grada Jagodine. U okviru projekta biće organizovana informativno-edukativna tribina i to 31. oktobra u 18 časova u sali Pomoravskog okruga u Jagodini. Na tribini pod nazivom Uticaj ambalažnog otpada, neutrošenih pesticida i neutrošenih rastvora pesticida na životnu sredinu i obradivo zemljište će se govoriti o uskoj povezanosti problema adekvatnog upravljanja ambalažnim otpadom od sredstava za zaštitu bilja sa mogućnostima korišćenja podsticajnih sredstava iz IPARD programa i sertifikacije proizvodnje kroz Global GAP standard. Kombinat Porečije u stečaju prodato je kao pravno lice za 142,7 miliona dinara konzorcijumu preduzeća Fungo Jug, Strela i destilerija Trivulesk, objavila je Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Kombinat za preradu voća Porečije je prodat u trećem pokušaju, a novi vlasnici su firme iz Leskovca. Najznačajnija imovina prodate firme su proizvodni kompleks za preradu voća u Vučiju na 18.500 kvadratnih metara, zemljište od 35 hektara kao i poslovni prostori u Beogradu i Leskovcu. Veliki problem za stočarstvo na jugu Srbije, što klanica velikog kapaciteta Jugokop iz Bujanovca i dalje ne radi, a za nju nije pronađen ni strateški partner. Ovaj nekadašnji gigant, po rečima stručnjaka, imao je sve moguće uslove da održi proizvodnju i napreduje, dovoljan stočni fond, modernu tehnologiju i inostrane kupce. Za sve ovo vreme, dok Jugokop ne radi, evidentan je nezakonit promet stoke preko administrativne granice sa Kosovom i drastičan pad stočnog fonda. Srećko Jordanović, ranije šef proizvodnje u ovoj firmi, naglašava da je urađen biznis plan za obnovu proizvodnje i da njegova vrednost ne prelazi 800.000 evra. Muzika.
Proteklog vikenda u Pančevu je održan najveći međunarodni festival rakija i rakijaši 2020. godine. U konkurenciji više od 1300 uzoraka iz 7 zemalja, takmičare je ocenjivala komisija predvođena profesorom doktorom Ninoslavom Nikićevićem, a nekoliko takmičara sa juga Srbije su se posebno istakli. Festival je podržan od strane Facebook grupe Rakija i rakijaši, koja je formirana 2016. godine i do danas broji skoro 12.000 članova. Ali ne samo 12.000 članova, nekoliko doktora nauka, stotinak destilerija i preko 120 tehnologa, koji u grupi svakodnevno razmenjuju informacije vezane isključivo za pravila tehničko-tehnološkog postupka u proizvodnji našeg najpoznatijeg brenda. Najveći svetski sajam organske hrane BioFach, koji se održava svakog februara u Nürnbergu, u Nemačkoj naredne godine će se održati u digitalnom formatu, najavili su organizatori. Uporedo sa sajmom organske hrane biće održana i sada već tradicionalna izložba organskih preparata za negu tela Vivanes. Obe manifestacije biće organizovane u periodu od 17. do 19. februara 2021. Svi zainteresovani moći će da prate digitalni sajam putem specijalne platforme. Odluka je doneta zbog globalne pandemije izazvane koronavirusom. Posmatrano po ocecima standardne međunarodne trgovinske klasifikacije, prošle godine su po ostvarenoj vrednosti u uvozu u Srbiji najzastupljeniji bili oceci voće i povrće sa vrednošću uvoza od 437,3 miliona dolara, sa učešćem u ukupnom uvozu od 1,6% i duvani i proizvodi od duvana u vrednosti od 263,4 miliona dolara, sa učešćem u ukupnom uvozu od 1%, sa skromnim suficitom od 60,5 miliona dolara. Opština Paraćin, kako Paraćinci vole da kažu, nalazi se u samom srcu Srbije i pripada Pomoravskom okrugu. Turistička ponuda ove opštine je bogata i raznovrsna, a u razgovoru sa direktorom turističke organizacije saznali smo da obronci Južnog Kučaja pružaju velike mogućnosti za lovni i ribolovni turizam. Položaj opštine i veliki broj crkava i manastira odličan su način da posetioci obogate znanje iz istorije kroz verski turizam. Turistička ponuda opštine Paraćin je veoma raznovrsna. Nalazimo se na istočnoj granici opštine, na obroncima Južnog Kučaja, gde je veoma interesantno za ljubitelje lovnog, ribolovnog turizma, pešačenja, planinarenja. Kanjon reke Crnice, od njenog izvorišta u Sisecu, pa zaključno do ispod srednjevekovnog utvrđenja Petrus, krije veliki broj crkava i manastira, 10 vidljivih ostataka. Zatim na preko Morave, na zapadnoj strani, Podjuhorska sela, tamo imamo isto ostatke gradova iz vremena Kelta, srednjevekovnih utvrđenja, znači planina Juhor. I imamo deo Velike Morave gde prolazi, da kažemo, kroz taj središnji deo opštine. To su sela koja su bliža opštini Paraćin, gde imamo isto veoma, da kažem, veliki broj poljoprivrednih proizvođača. Na području opštine nalazi se oaza netaknute prirode, spomenik prirode Vrelo Grze, a u podnožju Kučajskih planina izletište Sisevac. U Sisevcu je manastir Svetog Sisoja, u neposrednoj blizini manastir Ravanica, a nedaleko i Manasija. Tamo imamo trenutno, što se tiče smeštnih kapaciteta, dva etno-restorana izgrađena sa smeštajem. U izgradnji je i hotel koji će biti visoko kategorisan. I imamo izletište Grza, gde je izvor reke Grze, koji je Vrelo Grze i u stvari spomenik prirode. Tako i na Grzi imamo planinarski dom gde ima dosta posetilaca, što planinara, što ljubitelja prirode, koji naravno kad idu na rtn prenoće na planinarskom domu, deo grupa dođe ovde, obiđe kanjon Crnice i imamo sam grad, ima veoma znamenita mesta iz vremena prvog srpskog ustanka, spomenik Stevi Pisaru i još da kažem nekih veoma bitnih ovih istorijskih podataka i još jedan lokalitet, tamo trenutno je
Republički zavod za zaštitu prirode, jedno arheološko nalazište, je angažovan u Drenovcu. To je nalazište koje datira od pre nove ere, tako da trenutno se tamo izvode arheološki radovi, pa u planu je da i taj lokalitet se otvori za posetioce. Pored postojećih manifestacija, čiji je organizator ili suorganizator turistička organizacija opštine Paraćin, za narednu godinu planirano je uvođenje novih zabavnih sadržaja i novih manifestacija. Plan je, kaže direktor turističke organizacije Vladan Vučković, da se kompletan turistički sadržaj opštine obogati i po pitanju manifestacija i po pitanju turizma. Imamo, kažem, dosta tog potencijala. Kao opština imamo veoma povoljan geografski položaj, autoput prolazi pored samog grada, tako da to je nekih 150 km od Beograda, 80 km od Niša, Kragujevac je 80 km, tako da je sve to veoma blizu i naravno sve to planiramo da podignemo na veći nivo i još veću promociju, da obogatimo, da posetiocima ponudimo, znači, što više informacija da bi ljudi znali šta Paraćin kao grad i sa selima raspolaže i šta sve to ima, gde neki ljudi kada dođu u naše krajeve prvi put i kaže mi ne možemo da verujemo svojim očima, nismo znali da ovako nešto u Srbiji postoji. E, baš upravo iz tog razloga ćemo mi taj potencijal da iskoristimo, znači maksimalno, da bi podigli to na mnogo, mnogo veći nivo nego što je bio do sada. U Poljoprivrednoj stručnoj i savjetodavnoj službi u Nišu održan je Infodan u organizaciji Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu. U pitanju je predavanje na temu savremeno čuvanje voća i povrća, kaže Srećko Vukašinović, direktor Poljoprivredne stručne i savjetodavne službe Niš. Danas će profesori predstaviti savremeni koncept čuvanja voća i povrća i mogu da kažem da interesovanje je veliko za ovaj Infodan, tako da se nadam da će poljoprivredni proizvođači biti upoznati sa što boljim kvalitetom voća posle berbe, jer čuvanje voća kao i sama proizvodnja i berba je jako bitno za dalji plasman na tržište. Predavanje, tačnije Infodan u Poljoprivrednoj stručnoj i savjetodavnoj službi, obeležilo je veliko interesovanje poljoprivrednih proizvođača, jer je u pitanju značajna tema koja se na jugu Srbije retko obrađuje. Pa uvek je ta tema aktuelna, zavisi od voćne vrste kako skladištiti. Ministarstvo poljoprivrede svake godine raspisuje mere u visini od 50% od investicije za nabavku i opremanje skladišnih kapaciteta, znači kako za izgradnju, tako i za nabavku opreme. Tako da smatram da poljoprivredni proizvođači mogu da osavremene kako subvencijama, tako i znanjem kojim je obaveštavanjmo na terenu, tako da smatram da je potrebno povećati kvalitet plodova kroz samo tehnologiju čuvanja.